A kako saznajemo, posle Rasima Ljajića iz kluba se povukao i Feđa Dudić, tek pristigli trener koji je danas trebalo da bude promovisan kao naslednik Aleksandra Stanković. Vidjet ćemo šta će biti narednih dana u pazarskom superligašu. A košarkaši Mladosti Zemuna slavili su kao domaćini protiv Novog Pazara sa 90-81 u zaostaloj utakmici 22. kola Košarkaške lige Srbije. Domaćine je do trijumfa predvodio Marko Milenković sa 27 poena, a pratili su ga Marko Gušić sa 17 i Aleksa Marković sa 16 poena koji je dodao i 12 skokova. Dušan Radosavljević zabeležio je triple-double sa 14 poena, 12 skokova i 11 asistencija, dok je 12 poena za pobednički tim postigao Lazar Đoković. Kod Pazaraca Asmir Numanović imao je po 12 koševa i skokova, a Joshua Nikolas i Dušan Vićentić ubacili su 11, odnosno 10 poena. Mladost je osma na tabeli sa po 13 pobjeda i poraza, dok je Pazar na 14. mestu sa skorom 8-18. Novi Pazar u sljedećem kolu gostuje Metalcu, a Mladost ekipi Čačka.